Stara čaršija naziv je sljedeće kompozicije. Autor muzike i teksta je Raja Đorđević, dok aranžman potpisuje Bojan Stojković. Kompoziciju pod nazivom Stara čaršija izvodi Raja Đorđević. U čaršiji vazdan ima priče šale od davnina, da li vreme stoji s puno čara, setna pesma dušu para, a manet je od starina, merak igra i violina, razleže se arija. Pesma igra ostala, da se pamti da